Ustavni sud Bosne i Hercegovine se namirno bavi degradacijom ustava i pravnih akata u BiH, stvarajući utisak da se radi o banana državi u kojoj se komanduje spolja i u kojoj se narodi ništa ne pitaju, ocijenio je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Stevandić je rekao Srni da je Ustavni sud BiH bukvalno prekršio ustave i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, naglasivši da se imovina u Ustavu BiH H uopšte ne pominje da bi se to razmatralo. Ovdje je jasno da se oni bave da kažemo onim što im je neko naredio, a ne tumačenjem prava i akata u Bosni i Hercegovini, a ako su se oni koji bi trebalo da tumače akta i čuvaju ustav odlučili da ga krše, onda ne znam ko bi i šta mogao da prigovori Republici Srpskoj da ima svoj odgovor na pravno nasilje, rekao je Stevandić. Istakao je da je odgovor na pravno nasilje uvijek mirovni i uvijek sadržan u tome da Republika Srpska treba da zaštiti imovinu Srpske koja je jasno upisana i definisana kao imovina entiteta, kao i Brčko distrikta gdje, kako kaže, Ustavni sud BiH ne spori ništa u distriktu, a u Srpskoj spori, iako je ona vlasnik zajedno sa federacijom tog distrikta. Znači, Ustavni sud se ovdje nije zapleo, već se namjerno bavi degradacijom Ustava i degradacijom pravnih akata u Bosni i Hercegovini, stvarajući utisak kada se radi o banana državi u kojoj se komanduje spolja i u kojoj se narodi ništa ne pitaju, jer se akti odavno uništeni od tog suda, istakao je Stevandić. Ustavni sud BiH tvrdi kako je regulisanje pitanja imovine u isključivoj nadležnosti Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da zasjedanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine pokazuje svu propast BiH. On je ranije najavio da će do kraja juna biti sačinjena analiza kraha Dejtonskog sporazuma, dokada treba da bude ponuđen i sporazum o mirnom razdruživanju.